Omer Joldić je sa nama, trener fudbalera Željezničara, još jednog učesnika četvrtfinala ovde ove godine na Kupu prijateljstva na Zlatiboru. Napor na utakmici nije bilo sigurno ni malo lako. Imali ste svoje šanse. Dobro je stvari što se Željezničar nije opredelio da brani 0-0, koje mu je odgovaralo, nego igrao za sebe i pokušao na terenu da izbori ono što je želeo da dobije. Kao što sam već juče rekao, nakon utakmice sa Mariborom, mi odlučujemo sami o svojoj, kako se već kaže, sudbini za dalje tog takmičenja. Ovaj rezultat je nepopularan, ali nama odgovarao. Ali evo, nismo se branili, imali smo neke svoje šanse, ipak smo igrali protiv renomirane ekipe Crvene zvijezde, koja svake godine naravno dolazi u dobrom i kvalitetnom sastavu. Tako da ovaj rezultat nije baš onako simpatičan i dopadljiv. Gledao sam pored malih TV ekrana, ali ponekad sam tog takmičenja zahtijeva neke druge stvari, ali evo, kao što ste i rekli, nismo bili u podređenom položaju, nismo se branili, pokušali smo da stvorimo što više šanse, naravno da zabijemo gol, u tome nismo uspjeli, ali evo, na kraju krajeva ovaj rezultat nas vodi dalje. Morat ćete da ostanete sa nama ovdje još jedno sat vremena da saznate ko će vam biti rival, jer u grupi B apsolutno ništa ne znamo. Imamo dva puta po 1-0, ukoliko bude 1-0 i vas je to možda moglo da zadesi da baraž odluči bacanje novčića ko će ići dalje. Vi to niste sebi dozvolili, što je sasvim u redu. Imali smo i malo nervoze pred sam kraj, pretpostavljam da to samo od sebe učini i utakmica, ali dobro, Bože moj, na sljedećoj utakmici nećete moći da računate na prvog napadača, što će svakako promijeniti. Dobro, ja sam jučer već rekao da ovo napona sezona iza nas, ovi dječaci, većina njih igrala skoro turnir prije 7 dana na Kvarnerskoj rivijeri. Mislim da je malo i dječacima fudbala preko glavi, tako da je i u njih se malo uvukla nervoza. Nije mi drago što smo dobili crveni karton, naravno, za nesportsko ponašanje, ali znate kako, dječaci, mladi, neiskusni, evo sad smo upravo obavili razgovor, njemu je zaista teško, izvinio, pozdravio se sa ovim momkom sa kojim je došlo do neke incidentne manje situacije. Sve u svemu, evo, imat ćemo uskoro priliku da gledamo ovdje utakmicu između Sarajeva i Vodne. Rezultat je, bit će zanimljiv, naravno, sve su opcije otvorene, tako da, evo, upravo ćemo sjesti ovdje malo da pogledamo, da vidimo našeg protivnika u narednom kolu. Zanimljivo takmičenje, mislim da mi se ove propozicije takmičenje više sviđaju. Mogućnost od tri ekipe iz grupe da dvije idu dalje, tako da svaka ekipa odlučuje o sebi. Tako da je to dosta zanimljivo takmičenje i ovaj sistem je onako zanimljiviji. Hvala vam mnogo, vidimo se sutra. Hvala vama.